U Vlasenici je klanjana kolektivna dženaza za bošnjačke žrtve velikosrpskog zločina ubijene u proljeće 1992. godine, a svoj smiraj su na šehidskom mezarju Rakita našli Hasib Malčinović, Avdo Kuljančić, Seida Ahmetović, Kada Saračević, Mehmet Sitarević i Avdo Hođić. Dženaza i ukop trebali su biti obavljeni krajem aprila ove godine, ali je izostala institucionalna i ljudska podrška od općinskih vlasti za njeno održavanje, te je organizacioni odbor uz pristanak porodica šehida i podršku muftijstva Tuzlanskog i Međlisa Islamske zajednice Vlasenica odlučio da se dženaza održi čim se za to steknu uslovi. قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه. Dženazu je predvodio reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović, koji je ovom prilikom kazao da je poražavajuće što i nakon skoro 30 godina ne dolazi do promjene stava prema žrtvama. Stojimo danas ovdje pred njihovim tabutima u kojima smo sakupili nešto od kostiju za kojima smo tragali skoro punih 30 godina. Najstarija žrtva je rođena 1909. godine, naša Kada. Pitam sebe i vas da je u prilici ova starica da nam se danas ovdje obrati, šta bi nam kazala? Potpredsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta RS Rami Salkić je također izrazio nezadovoljstvo odnosom vlasti manjeg BH entiteta prema presudama Međunarodnog suda pravde. Ti ljudi koji tako govore trebaju da urade prije svega jeste da se suoče sa istinom, sa presudama, sa prošlošću i sa onim što su činili njihovi sunarodnjaci. Dakle, kad to urade, onda možemo pričati o kulturi, ekonomiji, o napretku i o budućnosti i o svemu. Porodice žrtava, iako željne svog rodnog kraja, ni dan danas ne mogu se vratiti tamo gdje se poziva na njihovo istrebljenje. Svako gdje se rodi, on najviše voli. Ali mi smo sad za sad doli, dođemo, mi imamo materinu kuću, mati se bila povratila i kuću je napravila, tako da je kuća ostala. Mi kad god doćemo, imamo volju, mi smo tu, znači dođemo. Mati je umrla prije 3,5 godine, nije zapamtila, imala je volju da zapamti, da se bar nađe u kosti da se ukopa. Ali tu to mi nije uspjela, otac isto prije 20 godina je umro i tako. Dženazi su prisustvovale porodice žrtava, muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, koji je predvodio podne namaz, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Vlasenica Nurdin Efendija Grahić, i drugi zvaničnici Islamske zajednice i brojne džematlije.